Ovo banke apsolutno shvataju kao izuzetno veliki rizik po njihovo poslovanje. One same više uslovno rečeno nemaju kredita za davanje kredita onim klijentima koji nemaju izuzetno dobar bonitet. Nije li rizik jedna od stvari kojom banka mora da se bavi i sa čim mora da se suoči? Ali sistemski rizik u kome se trenutno nalazi bankarski sistem, kako one same procjenjuju, u stvari neke od tih banaka je za sada i su više velik. Tako da sa stanovišta onoga što je rekao gospodin Vušković i predstavnik Udruženja banaka, tačno na kraju 2009. godine šest banaka je imalo rast kreditne aktivnosti. Druge banke, da li mjerama centralne banke, da li njihovim objektivnim okolnostima, procjenjuju da je u ovom momentu troškovi njihovog poslovanja kao i nivo sistemskog rizika u kojem posluju i su više velik. I uslovno rečeno to je odluka... Šta to znači privredi? Da li privreda treba da digne ruke od nade da će moći da dobije kredit za razvoj, a banke da dignu ruke od nade da mogu da naplate kredite? Apsolutno ne. Sa te strane, Centralna banka je setom odluka, posebno privremenih mjera za upravljanje kreditnim rizikom, dala niz olakšica bankama koje se odnose na restrukturiranje kredita, zatim na reklasifikaciju njihove aktive. Takođe, dala je odgovarajuće olakšice bankama, a samim tim i budućim zajmoprimcima da se razvojni projekti ne baziraju na kreditnom bonitetu, ne baziraju na finansijskim izvještajima iz 2009. već da se baziraju na čisto rentabilnosti projekata, gdje se jednostavno Centralna banka pokušava naći ventil u tom normativnom smislu da se pomogne privredi, tako da recimo... Čekajte, jeste još u pokušajima da nađete ventil ili govorimo o konkretnom ventilu? Govori se o konkretnim mjerama koje su usvojene u decembru mjesecu 2009. Dozvolite da vas podsjetim na jednu izjavu premijera Đukanovića nakon jednog od sastanaka, čini mi se da ih bilo četiri, sa bankarskim sektorom. Ni Centralna banka ne može posmatrati iz duboke hladovine situaciju, kao da se problemi nje ne tiču. Ako bismo teorijski rečeno imali sunovrat ekonomije, čemu onda Centralna banka, čemu vlada, o čemu govorimo? Dakle, možemo li i hoćemo li da spriječimo sunovrat ekonomije? Banke su dio ekonomije, privreda je dio ekonomije. Sa te strane, tokom 2009. godine Centralna banka je uradila jako puno na obezbeđenju finansijske stabilnosti. Kao što je već rečeno, obezbeđena je likvidnost kroz smanjenje stope obavezne rezerve, obezbeđena je dokapitalizacija bankarskog sistema za gotovo 80 miliona eura, obezbeđene su olakšice u dijelu koje se odnosi na restrukturiranje kredita i olakšice koje se odnose na privredu kroz obezbeđenje, kroz restrukturiranje kredita, bolju reklasifikaciju onih kredita koji kasne, znači oni su pomjereni sa 60 na 90 dana, također nekvalitetna aktiva koja se definiše gubitkom su krediti koje kasne ne 180, 270 dana. Tako da generalno možemo reći da je Centralna banka uradila i tekako puno na svim elementima od likvidnosti, kapitalizacije pa do obezbjeđenja boljih uslova za privrednike. Jedna od ove dvije banke, ako se ne varam ili ako grišim, molim vas ispravite me, jedna od ove dvije banke koja ne daje kredite, jedna je Prva banka, a druga je Crnogorska komercijalna banka. Ako se ne varam, i gospodin Damjanović je mislio na Crnogorsku komercijalnu banku kao na banku koja je dobila pomoć države, a sada ne izdaje kredite. Zašto vam sve ovo govorim i šta želim da vas pitam? Negdje pred kraj godina, i to ako se ne varam, govorilo se o tome da će Centralna banka uvesti mjere Crnogorskoj komercijalnoj banci zbog toga što ne izdaje kredite. Dakle, ne čini ono zbog čega zapravo i postoji. Da li se na ovaj način, neizdavanjem kredita, gospodin Zajmović je naveo objektivne okolnosti, nismo stigli do toga da objasnimo, ali objasnit ćemo koje su to objektivne okolnosti. Suština je da li se ovim krši zakon ove države time što jedna banka, nije bitno kako se zove, ne čini ono što joj je osnovni posao. Apsolutno, sa te strane zna se šta je aktivnost bankarskog sistema i svake banke pojedinačno unutar bankarskog sistema Crne Gore. Što se tiče odgovarajućih mjera, apsolutno, sa te strane. Međutim, ukoliko je jedna od najvažnijih sistemskih banaka ima odgovarajućih problema koje se tiču, recimo, kredita koje kasne, iako je njihova procjena da u ovom momentu je bolje zamrznuti svoju kreditnu aktivnost, izvršiti čišćenje sopstvenih bilansa, to jeste
izvršiti rekonsolidaciju prije nastavljanja kreditne aktivnosti, i to je nešto što mi u ovom momentu moramo poštovati. Definitivno Centralna banka prema OTP banci kao i prema čitavom setu drugih banaka vrši redovne kontrole i samim tim i odgovarajuće mjere njihove on-site i off-site kontrole će biti implementirane. Recite, gospodine Damjanoviću. Da ja kažem da sam evo ovdje u ime parlamenta i da opet potvrdim da je parlament sve što je u njegovoj moći bilo uradio i ono što je i trebao uradio usvajanjem zakona o merama zaštite bankarskog sistema. I sad se vraćamo na pitanje kako je taj zakon implementiran i koje su njegove konsekvence. Znači, dobro je što je taj zakon pravovremeno usvojen, postigao je najveći mogući konsenzus u parlamentu u tom momentu kada je usvajan. Možda su neka podzakonska akta koja su donešena od strane Ministarstva finansija, eventualno Centralne banke, mogla da budu mnogo bolja. Po meni, recimo, evo, da je moja partija bila u prilici da vrši tu vlast, ono što bi bilo obavezno to je da se bankama kojima je dodijeljena pomoć makar ograničuje plate top menadžmenta i makar se te banke kroz, naravno, podzakonska akta natjeraju da reprogramiraju dugove onih problema koja su evidentnim teškoćama, a koja su ključ naše ekonomije. Međutim, vraćam se na priču vezanu za ovu banku koju smo sad pomenuli. Imam neki utisak da je onaj zdravi dio privrede, znači malih i srednjih preduzeća koji ima dobre biznis projekte na pragu turističke sezone, dakle sve ono što mora da se uradi, žrtva nekih pogrešnih politika te banke, da sad oni čekaju da, kako je to gospođa objasnila, se banka rekonsoliduje ili izvrši naplatu tih nekih kredita i hipoteka i tako dalje. Što može da traje. I nikakav ne bi to bio problem da ova banka nije jedna od banaka koja je dobila najveću pomoć kroz implementaciju ovog zakona. I ne samo što je dobila, nego i ponuđena bila najveća pomoć kroz kreditne garancije, a ona ni od tih kreditnih garancija nije ništa iskoristila. Dakle, samo hoću da ovdje imam jedan balans između onoga što se dobija od ove države i što se daje ovoj državi nazad. Dakle, ja shvatam da je motiv svake banke profit. Veoma čudno da u situaciji kada imamo nikad veću efektivnu kamatnu stopu na nivou 9,5%, pasivnu stopu 3,8%, znači gap od 5,6%, u uslovima ovako niske inflacije, da te banke ili ta banka nema kreditnu aktivnost. Dakle, nećemo da govorimo večeras, pretpostavljamo, o jednoj banci. I mislim da je ključna poruka ovdje da se kaže da novca postoji, da država mora naći kanale zajedno sa bankama, kako da taj novac dođe do privrede. Privreda je dužna, pogotovo privatni sektor, gotovo milijardu evra, ako uporedimo depozite privrede i onoga i kredite koji su joj dati. Međutim, vi ste pitali da li se poštuje zakon. Ne, nijedan zakon ne može naterati banku da radi ono što je u stvari njen posao, da ima kreditnu aktivnost. Međutim, naredno mjesec, ako sam ja dobro upoznat, doći ću u proceduru zakon o Centralnoj banci, izmeni dopune zakona o bankama, set finansijskih zakona. Hajde da malo razmislimo da kroz određena rješenja u tim zakonima napravimo takvu situaciju da je najskuplje za banke kad ne daju kredit i kad ne vrše ono što je njihova osnovna djelatnost. Pa da vidimo, možda ćemo nekim tržišnim mjerama uspjeti da uradimo nešto što se zaista ne može raditi državnim mjerama kao nekad što je rađeno. Hajde da čujemo reakciju iz Ministarstva financija, ali i iz Udruženja banaka na ovu ideju. Hvala, ja sam mislio da se javim. Zakon o mjerama za zaštitu bankarskog sistema je po nama bio ključan i stvarno je dobro što je donijet pogotovo konsenzusom. Osnovni cilj tog zakona je bio obezbeđivanje stabilnosti bankarskog sektora. Mi mislimo da smo s tim zakonom postigli cilj da se spriječe nagli odliv depozita, da su banke počele nastavljati da funkcionišu nekim normalnim tokom. Što se tiče Crnogorske komercijalne banke, istina je da je implementacija ovog zakona bila značajna podrška prema ovoj banci. Definitivno je da ta banka, iako ne daje nove kredite, ima trošak. Ako ima veću likvidnost od potreba, ona ima trošak. Plaća pasivne kamatne stope na depozite, ima dodatni trošak. Mi smo probali, u nekoliko navrata smo imali sastanak sa Crnogorskom komercijalnom bankom, imali smo i ravnanje njihovog menadžmenta, će vrlo brzo početi kreditnu aktivnost u Crnoj Gori. Mi smatramo da je ono jedan od ključnih banaka koji je bilo najveći igrač na tržištu i da se njeno vraćanje na kreditnu aktivnost može imati značajno pozitivne efekte na ekonomiju. Svakom sastanku koji smo imali sa Crnogorskom komercijalnom bankom, imali smo te razgovore i imali smo i ranije da će brzo početi kreditnu aktivnost.